Radio koji se sluša i gleda na Dubrovačkoj televiziji ima izvrsne goste u svome programu. Vjerujem da ćemo vam uistinu ponuditi dovoljno razloga za ostanak uz nas. Tu su dva mladića, meni jako, jako draga i baš mi je onako odgusta za ih pozdraviti. Tu je Filip Novosel, dobar ti dan. Dobar dan vama i svim slušateljima radija i svim gledateljima televizije. Malo te slabije čujem i to mi je baš malo žao, nadam se da ćemo uspjeti to malo pojačati. A tu je s nama i Tihomir Hojsak, drugi mladić kojega također jako toplo i rado pozdravljam. Hvala, tako je. Isto. Njega čujemo odlično i Filipe, morat ćeš nam malo jače govoriti ili približiti mikrofon sebi koliko god je to moguće. U svakom slučaju, mladići koji će prevesti na engleski jezik ono što ću ja reći na hrvatskom. Gudalo protiv trzalice. Ili ti ime benda Bow vs. Plectrum. Bow vs. Plectrum, to je ono, kažu, više smo vani nego doma, pa da ljude ne mučimo, ono gudalo trzalica. Gudalo bi nekako i rekli, pretpostavljam. Filipe, poznam te već jako dugo, ali nećemo ići ovaj put u te priče. Međutim, kako je došlo uopće do spajanja tambure i kontrabasa, jer riječ je o ta dva krasna tradicionalna hrvatska instrumenta i nekako nespojiva sa džezom, iako je Filip na tome radio i pokazao i u ovim prekomorskim zemljama kako ima nade da se džez svira itekako na tamburi, a ne samo kako u nas je uvriježeno mišljenje u svatovima gdje se onako pjeva, svira i zabavlja. Dakle, kako ste spojili na izgled nespojivo? Evo. Pa evo, na početku, nakon mog završetka školovanja u Americi, nakon što sam se vratio u Hrvatsku, nekako sam zapravo još tijekom studija spoznao da ono u čemu je zapravo moja budućnost i ne samo budućnost, nego je, ajmo reći, i zadaća, je da se kroz svoje djelovanje bavim najviše hrvatskom tradicijom i hrvatskom tradicionalnom glazbom i da to pokušam donijeti na nekako najveći stupanj izvrsnosti i nekako na najveće pozornice. Evo, to je nekako uvijek bila moja želja i moja vodilja, a ovaj duo je nastao tako što smo Tihomir i ja slučajno smo se našli u jednom bendu skupa i odsvirali smo jednu stvar, bili duo i to je nama tako dobro zazvučalo da smo mi rekli pa čekaj, ajmo mi raditi to malo zaozbiljnije. I tako je nekako cijela priča krenula, pa smo se ohrabrili, snimili smo jedan spot, pa nakon toga odmah album. I evo ga, pokazalo se zaista kao jako dobra i zanimljiva kombinacija. O albumu ćemo nešto kasnije. Evo, na primjer, Tihomira, obojice ste obrazovani mladi ljudi, tu su akademije, muzičke glazbene, kako god ih nazivali. Glazba je u svakom slučaju, note i notice su tu, njih čitavih osam, a takvo bogatstvo se izrodi iz samo malih osam nota. Vi ste završili u Zagrebu ili u Osijeku? Gdje ste završili? Oboje. U Osijeku sam završio teoriju glazbe, u Zagrebu sam magistrirao kontrabas. Zašto kontrabas? Je li vam baš djelovao privlačno ili je to nekim prirodnim slijedom? Pa nije, nego od mladih dana ja sam svirao po bendovima bas gitaru, znači bio sam, odmah mi je bio basizam u krvi i bilo je, dok sam već proizašao sve stilove, okrenuo sam se improvizacijskoj glazbi, znači džezu i odmah prvi savjet je bio ajmo prođi na kontrabas. I tako na mojem prvom fakultetu. Izuzetno vam ga je lako nositi. To da, je ono... da, nevjerojatno. Evo. Nosi ga zadnjih 20 godina, već sam se naučio. To je ono, prvi put dok me, svaki put dok me vide u gradu ili nešto, ono, je li teško? Ne, nije teško, samo je nespretno. I tako, prirodna pojava je odmah bila nakon toga da sam se prebacio na kontrabas. Evo i dan danas sam se opredijelio samo za to, ne sviram više ni bas gitaru. Pogotovo dok se rodi ovaj duo već godinu i pol i intenzivno se radi samo ovo. Nekako nameće se, nemojte mi tu uzeti za krivo, što više ovo govorim u pozitivnom kontekstu, ali ono kad vas dvojicu tambura i kontrabas, imamo mi tu čelo, hoćete li tim džirom krenuti ili ovo nešto sasvim drugčije? Mislim, u onom komercijalnom trenutku. Ono što moram naglasiti, da nas od našeg prvog spota koji je zašao prošle godine, 21. ta stigma, tu čelo nas stalno prati, valjda samo zato jer smo dvoje, čak smo završili na istim akademijama
I opet su neobični instrumenti. Imamo istog producenta, snimamo u istom studiju, tako da je to neminovno da nas poistovećuju, ali ono što mi moramo naglasiti, mi se bavimo našom originalnom glazbom, našim etnotradicijskim podnebljem, sve od tud do Bugarske i isključivo sviramo naše pjesme. Imali smo puno ponuda da obradimo kavere, ali mi jedino Rekli ste naše pjesme, pjesme našeg podneblja ili pjesme autorske ili su i autorske uključene? Autorske. Najviše su autorske, vrlo je očit utjecaj etnoglazbe ovog prostora, što je naravno već sami prizvuk tambure i kontrabasa je neminovno, tako da ovoga, to nije nešto što mi uopće želimo izbjegavati, nego naprosto nešto po čemu smo prepoznatljivi i što nas čini, evo, opet drugačijima od drugih. A to da nas uspoređuju ovako sad... Ma nije to ni loš. Pa nije ni loš, u smislu, daj Bože da mi postignemo uspjeh koji su oni uspjeli, jel? Ovoga, naravno u našim okvirima, iako ja kažem, naša priča je puno drugačija i puno... Ovoga, mislim da je jedan potpuno drugi smjer i nešto sasvim drugačije. Ali evo, ako je to pozitivna usporedba, onda mislim da se ne možemo sa boljima uspoređivati, tako? Odlično. Kontrabas, dakle, nije nekako smo, iako u džezu, bar onoliko koliko je meni drag taj i prepoznatljiv, ajmo reći, zvuk džez standarda, jer sam ipak više u tom džiru nego u nečem, iako sam se naslušala, poprilično džeza, ali u džezu kontrabas nekako vole zasvirati onako prstima, baš. Međutim, ovdje je isključivo gudalo i to je nešto posebno. Pa, naravno. Znači, taj arko stil sviran, kontrabas sviran gudalom, znači nadopunjuje ovu tamburu i to je bila ta ideja, taj versus da bude battle, da bude cijelo vrijeme nadmetanje, da bude sve, cijelo vrijeme puno brzih nota, sve prštavo od energije i mislim da smo zbog toga i tu svu lavinu potražnje za nama pokrenuli, zato jer ljudi jednostavno prepoznaju tu energiju. Prepoznaju gudalo, šta? Da, a pričam, gudalo, naravno, uvijek se s gudalom može brže svirati nego s prstima. Apsolutno. I tako, ja, pošto ja... Ali ne brže nego s trzom. Dobro, možete danas doći na večer pa se uvjeriti nešto potpuno suprotno. Dakle, povod ovom uopće gostovanju i razgovoru jest, nismo niti rekli da su mladići došli iz Slavonije Ravne ili Zagreba ili, ćemo reći, iz kontinenta možda pa, još najbolje. U Zagrebu, evo, ali moja pozadina je, naravno, ja dolazim iz Slavonije, Tihomir dolazi iz Podravine i tu isto ništa. Odlično, sve smo lijepo objedinili i došli ste ođe na more. I tu su već suprotnosti, pa rekao, ajmo mi na more, na neutralni teren. Može. Večeras imate koncert u Lazaretima. Jeste naučili kako se kaže? Jesmo, da. Kako se kaže? Lazareti. Filip? Lazareti. Kad počinje koncert, kako ste ga osmislili? Koncert počinje večeras u 21 sat. Bit će to jedan zanimljiv koncert koji vjerujem da dubrovačka publika nema priliku čuti svaki dan. Naravno, zbog ovih razloga o kojima smo pričali malo ranije, izvodit ćemo naš repertoar, znači naše kompozicije, naše skladbe i obrade hrvatskih tradicionalnih pjesama koje vjerujem da publika uvijek onako prepozna i uvijek sam zanimljivo čuti u jednom ipak drugačijem aranžmanu. Jesu li ste tu našle kakve ovako da ih privučete? Imate li za svakoga po nešto kad pođete u Ameriku za ljude iz Amerike, kad dođete u Dubrovnik, tipa nešto onako dubrovačko ili imate li nešto da podiđete publici, da ste obradili možda neku tradicionalnu dubrovačku pjesmu? Još nismo, ali u planu. Mislim da morate. Još nismo, ali u planu. Naše pjesme su pisane tako da svaki slušatelj može pronaći nešto što voli, pa makar to bio i te dio kompozicije. Zato jer naš koncert je jako dinamičan. Znači, krećemo, recimo, avion kreće iz Slavonije, pa se vozimo po cijeloj Hrvatskoj, pa se vraćamo sve do Bugarske, Makedonije. Putovanje. Tako je, vraćamo se i na to putovanje. Traje neki sat i 15 do sat i pol. I do sad odsvirali smo jako puno koncerata i do sad možemo se pohvaliti da nikad nije bilo loše reakcije. Uvijek su bile u Americi, evo, na svih 5 koncerata su bili standing ovations. To smo bili izuzetno sretni zbog toga.
Imam li ja uopće pojma s kim razgovaram? Ne, nemojte tako. Mislim, jednostavno morate pojaviti na koncertu, ništa drugo. Nažalost, no dobro, o tom potom ćemo. Bilo bi lijepo, ali ja sam uvjerena da će biti prilike i za moje pojavljivanje, naravno, u publici na vašem koncertu. Kažu, evo ovako, onaj podatak koji sam pronašla, tambura svira na nekonvencionalnom pravokutnom trzavicom. Koja je to konvencionalna? Pa konvencionalne, ajmo reći, one trokutaste s kojima se sviraju gitare, mandoline. Imam ih puno doma, ali nitko ih više ne koristi. E pa baš to, znači, a za tamburu je specifično to da se svira ipak sa malo drugačijom trzalicom, to je izdružena trzalica, nekad su se te trzalice radile konkretno od kravljih rogova. Uh-huh. Danas se najčešće rade isto od plastike, ali su zadržale taj oblik, što ipak daje onako jednu drugačiju boju, jedan drugačiji ton od ovog tona na koji smo navikli, na primjer, čuti kod drugih instrumenta koji se također sviraju trzalicom. I to je isto ovako jedna specifičnost, budući da ja svoje 2 godine života sam proveo na studiju u Americi i onda sam tamo primijetio da ono što je meni bilo, na primjer, možda ono normalno, svakodnevno sam zapravo još ja najviše naučio o svom instrumentu, što je za njega specifično, što je ljudima uvijek interesantno, što je drugačije, pa tako da, evo. Evo, malo ćemo, imali smo malo poteškoća i čini mi se da ćemo sada Filipa čuti malo bolje, nažalost. Nadam se da naši slušatelji nisu doživjeli jedan mali šok. Filipe, vjerujem da će se sada sve puno bolje čuti. Rekao si, išli ste u Ameriku, putovali ste po Europi, pretpostavljam, po Hrvatskoj, vjerujem da je koncertna sezona itekako popunjena. No tu su i suradnje sa brojnim drugim glazbenicima i to ne baš onima koji nisu poznati. Tu je jedan Vlatko Stepanovski, tu je jedan Džiboni, tu su i orkestri. Kako se snalazite sa njima? Hoćeš ti. Pa evo, moram, evo, kao i svaki naš koncert, tako je naša karijera dinamična. Mi nismo ostali na duu, nego je počela suradnja sa mnogim zvijezdama. Kao na našem albumu su gostovali Vlatko Stefanovski, Gremijevac, Teodosije Spasov, najbolji kavalista iz Bugarske, Matija Dedić, najugrađavaniji bubnjar iz Slovenije koji živi u New Yorku, Žan Tetičković. I onda smo se nametnuli, pošto smo obojice skladatelji i aranžeri, počeli smo pisati za orkestre i imali smo premijeru 9.6. prošle godine u Lisinskom sa Zagrebačkim orkestrom mladih, pa se tu nadovezao HRT tamburaški orkestar, trenutačno Zagrebačka filharmonija. Sa tamburaškim orkestrom ste već, bar koliko znam, Filip je već surađivao, jeste li i vi? Jesam, ali sad smo kao duo. Sad smo to objedinili baš u jedan poseban projekt. Ali s obzirom da radite kao duo, je li to izazov? Kakav je osjećaj imati? Jer ipak to treba uskladiti sa čitavim orkestrom, sa ljudima koji rade, tako reći, ko sad, ko urica, ko jedan uvježban, jedan sasvim drugčiji pristup, po meni. Pa je, da, mislim, orkestar i Tihomir i ja cijeli život sviramo u orkestrima i to je neka priča, kako da kažem, koja nas prati cijeli život i ono, biti solist ispred orkestra je jedna ipak posebna stvar i drugačija, naravno, i zahtjeva drugu vrstu energije, drugu vrstu pristupa. Tako je. Ali upravo zbog toga, znači, mi želimo svojim djelovanjem pokazati ne samo što sve mogu naši instrumenti, nego što možemo i mi sami, znači da mi nismo isključivo kao solisti, nego mi možemo nastupati i kao solisti i kao pratnja i uz orkestar. Ne samo gudaški orkestar, nego evo i tamburaški orkestar. To su i vokalne suradnje. Nekada. Tako je, ostvarili smo i vokalne suradnje, na primjer sa Renatom Sabljak je bilo. Odlično. Pa zatim, evo, pratili smo nedavno i našu mladu zvijezdu, Miju Dimšić, pa zaista nije nam problem svirati s nikim, nije nam problem stati pred ikog, jednostavno. Prošli smo svijeta obojica i nekako, evo, pokušavamo pokazati zapravo svu našu svestranost. Album je jedan iza vas. Taj, kako je primljen od struke, od kritike, kako od publike? Album je izašao 24. prošle godine i
zaredile su se ono nevjerojatno dobre kritike, što kod nas, što vani, što je samo dokazalo da smo na dobrom putu i da smo jednostavno pronašli recept koji je unikatan u svijetu, pogotovo zbog Filipove tambure, i ono, jednostavno je to krenulo. Želja nam je izdati ovaj sad drugi album tokom ove godine, vjerovatno u 11. mjesecu sa Zagrebačkom filharmonijom. Veliki zalogaj, čini mi se. Da, da, veliki, ali bit će jedan veliki spektakl. U početkom godine bi trebao izaći naš album sa Džibonijem i tokom 2018. krajem sa HRT Tamburaškom. To je plan u roku godine i pol. Šta se tiče nakladništva? Jako ambiciozan plan u vrlo kratkom vremenu. Kad nekome kažete godina i pol, to vam se čini kao uf, ima vremena. Međutim, da, da, za ovakve projekte čini mi se da je jako ambiciozno. Baš sam htjela, nekako ste me razoružali sa pitanjem, sa odgovorom, htjela postaviti pitanje što mislite uopće o statusu džeza kao takvog u Hrvatskoj. Nekako uvijek stječemo dojam da je on ipak na nekim nižim granama i da tu nema, kako glazbenici kažu, kruha. Nije da toliko komercijalno, međutim, čini mi se da vaši projekti i rad i reakcije kao da opovrgavaju ovo stajalište ili se neka druga klima stvorila. Pa vrlo jednostavan odgovor na to, mi nismo jazz. Vi ste nešto između, mi ili smo ste nešto slam. Između, mi smo nešto etno, mi smo world music, želimo tu glazbu donje do krajnjeg slušatelja, naše improvizacije su takve... Improvizacija, ipak džez, određena igra. Naravno, znači, kako mi skladamo stvari, napravimo jednu prepoznatljivu temu na koju improviziramo i znamo da tako su bazirani džez standardi sve, da. Ali mi se bojimo i smo obojica džezeri, jako se bojimo te riječi džez u Hrvatskoj. Zato kažeš, mi smo jazz duo, joj ne, ovo, oni čuju trube, saksofone. I onda dok čuju nas, wow, pa to je isto jazz. Da, to je isto jazz. Zato ljudi ne znaju da ima jako, jako puno stilova, jako puno pravaca. Ali mislim isto da općenito sva umjetnička glazba u Hrvatskoj, da nije baš, bez obzira radilo se o klasičnoj glazbi, o jazz glazbi ili bilo kojoj vrsti artizma, ne mora uopće biti vezano za glazbu. Danas su jednostavno takva vremena u kojima se malo drugačije živi. Mislim da se i umjetnici moraju malo potruditi da se bolje snađu, da znaju bolje malo možda plivati u tim nekim novim tehnologijama, u nekim nisu više isti načini oglašavanja, više ne postoje, znači, ista pravila kao prije. Dobro se kažu marketinški predstaviti. Pa, ljudi, mislim, na kraju krajeva tu ispadne jedan upakirani ono što, proizvod. E pa baš to. Ono što sam ja naučio ne samo u Americi, nego i tijekom cijelog života bavljenja glazbom je da to da dobro sviraš ili da dobro pjevaš, to je samo jedna dobra osnova da imaš dobar proizvod. Čovjek jednostavno mora biti puno više. Znači, prva stvar, proizvod, sad to zvuči jako grubo, proizvod. Apsolutno, jer glazbu ali ono ne što možemo nikako. Ali ono što ja radimo zapravo je proizvod. Znači, mi smo proizveli nekakvu glazbu. Sad tu glazbu treba plasirati na tržište. Zašto bi se baš ta glazba trebala, zašto bi baš njoj trebalo dati pozornosti? Pa zato što je drugačija od svega što je na sceni. Tako da, evo, tu je onaj problem, znači, po meni možda naših mladih glazbenika koji previše možda slijede svoje idole, a premalo rade na svojoj originalnosti. Da, da. Tako da, mi smo tu, ja mislim, napravili jedan dobar odmak i dobar pomak. I evo, sve više i više postajemo prepoznatljivi i to ljudi uočavaju. Pogotovo evo, vani, evo, prošle godine američka turneja, ove godine smo bili po Europi, bili smo u Briselu na jednom velikom festivalu. Stvarno, reakcije su uvijek jako dobre. A to je zato što je glazba nova, glazba je drugačija, glazba je nešto što, ova glazba koju mi sviramo, ljudi jednostavno nisu imali prilike čuti. U moru, copy-paste, nazovimo to tako, današnjim riječnikom mlađih generacija i glazbenih uradaka, lijepo je čuti i nešto izvodno, nešto drugačije, nešto originalno. No, evo i sami kažete, puno putujete, jako puno se predstavljate diljem Europe i svijeta, očito čini mi se, ići ćete i put Kine. U 10. mjesecu, da. Pa dakle, u ovih godinu i pol dana, uz sve ove projekte, još i turneja u Kinu, mislim, gdje vam je kraj? Ne znam, oni sami. Pa, mnogi nas pitaju to, ali nama je bitno samo da u biti sviramo.
Mi imamo stvarno jako dobro marketinško zaleđe, ali ipak je najbolje dok te čuje 100-500 ljudi i dok tu emociju prenese doma, onda se to proširi. To je najbolji PR. Dolazak na koncert. Obojice ste mladi, obrazovani, akademski obrazovani glazbenici i uistinu niste, tako reći, uzeli kontrabas i tamburu tek onako radi kako danas se pristupa glazbi tog trenutka jednokratne uporabe i jednokratne zarade, nažalost, što je sve češće na našoj hrvatskoj glazbenoj sceni. Koliko vremena i danas, bez obzira što ste eto gotovi, mladi ljudi, uvijek ima prostora za učiti, provodite radeći, vježbajući na sebi, pripremajući se za koncerte, treba snimiti te albume, treba se uskladiti, treba neprestano raditi na kvaliteti svoje. Pa tako je, evo, znači... Je li još uvijek redovito to? Naravno, ja mogu reći da jednostavno onog trenutka kad prestanete ulagati u sebe, bilo to vježbanje, radilo se tu o nekakvom, ajmo reći, samo da se posveti vrijeme onome čime se baviš. Da. U jednom trenutku kad to prestane, automatski si gotov, automatski te nema na sceni i jednostavno svakodnevno vježbanje je obaveza. Koliko god da, ono, što kažu, jako je teško kad je glazba, ono, kad mora živjeti od glazbe i kad je to kruh, kad je to svakodnevni posao. Jer ljudi se uvijek boje toga da će se zasjetiti. Tu je onda ta mala granica, ne čak ni zasjetiti, nego zapreći onu pretjeranu komercijalizaciju. Na kraju krajeva svatko živi od nečega i naravno da svoj, kako vi kažete, plasirani proizvod za sve to što ste uložili i napravili, očekujete neku povratnu informaciju, pa i taj trenutak financijski, komercijalni, kako ga god nazvali. Međutim, granica je jako važna, ne preći ono dozvoljeno, jer tada jednostavno to postaje, ružna je riječ, jeftino, ali da, u konačnici. Vrlo je tanka granica. Evo, mogu se vratiti na prvu minutu šova dok ste me pitali. Nama je dvije jako izazovne, dobre ponude bile na stolu da obradimo neke hitove i snimimo spot i mi smo to jednoglasno odbili. I jednostavno, ali nismo bili, na primjer, u poziciji kakvoj smo sada, dok je iza nas i Džibo, i Filha, i HRT. Jednostavno, nismo se prepoznali tome, jer mislimo, ono, nećemo se prodavati. Kak bude, bude. Najbitnije na kraju svega ipak ostati, što se kaže, iskren, jer to ljudi prepoznaju. Bez obzira, u glazbi nema laganja. Ako radiš nešto preko volje, to ljudi jednostavno osjete. To je... To je čar glazbe i zato se bavimo s njom, zato što jednostavno tu nema kompromisa. Ili radiš onako kako treba ili uopće ne radiš i jednostavno nema drugog recepta. Ako ćeš svirati, evo, zato da, evo, da prođe ova noć, da, evo, da osviraš pa da zaradiš neku kintu, od tog nažalost nema. Pretpostavljam da je i toga bilo u vašim životima jer jednostavno rijetki su oni glazbenici koji se nisu dotaknuli takvog segmenta, ali dobro je kad se toga samo dotaknete, a ne nastavite. Lijepo je raditi na sebi. Drago mi je da radite autorski, da radite nešto što je, ajmo reći, drugačije, svježe, jedinstveno, posebno i da se na taj način i predstavljate. Ponovimo još jednom. Dakle, večeras u Lazaretima, u koje ure smo rekli? U 21 sat. Hoće li točno početi ili su i to oni koncerti koji ipak malo čekaju? Pa vjerojatno će malo čekati. Ali malo. Malo. Užate li, uobičavate li, evo da odmah prevedem, imati goste, aš moram prevoditi, na svojim koncertima ili je to samo suradnja na albumima? Volite li nastupati ovako? Jako puno volimo imati goste na svojim koncertima i kao što sam već ranije smo napomenuli, naši gosti su vrlo raznovrsni. Evo, imali smo od Džibonija, Matije Dedića, Hrvoje Rupčić, Renata Sabljak. Rupčić isto. Sad imamo, na primjer, 12.8. u Omišu ćemo imati koncert gdje će nam biti gost cijela klapa, klapa Cesarice. Tako da to je dobra kombinacija. I s njima ćemo ostvariti jednu krasnu suradnju, tako da uvijek gost podigne nekako cijeli koncert i uvijek je lijepo kad
uvijek je lijepo kad se tu umješa još netko. Ali mislim da je to vama obogaćivanje, u stvari jedno novo iskustvo, jedan sasvim drugčiji pristup. Dakle, jedno drugo viđenje i vaše glazbe, ali naravno i vaš... Pa i od svakoga možeš nešto naučiti. Zar ne? Na kraju krajeva. Na kraju krajeva. Što vam momci reći na kraju našeg razgovora, jer 25 minuta uz male poteškoće, zbog kojih mi je stvarno žao, je proletilo u trenu i mi polako privodimo, evo, točno smo došli do kraja razgovora, naš razgovor kraju. Ja vam želim da večeras koncert bude izuzetno posjećen. Dakle, dragi naši Lazareti, 21 sat, Bow Westrus Plectrum, ja sam to uspjela nekako izgovoriti, ili gudalo protiv trzalice. To mi puno lakše onako ide preko usta, a neka pokušaju to naučiti i oni preko granice. Neka sve ovo što ste zacrtali prođe onako kako treba proći. Vodite računa da nas dostojno predstavljate kamo god da krenete. Naravno. I naravno, nećemo vas uspoređivati ni sa kim, budite i dalje svoji. Mislim da je to najbolje u svemu. Hvala puno na pozivu i pozdrav svim slušateljima i gledateljima Dubrovačke televizije. I neka svi dođu na koncert. A mi ćemo za kraj čuti, evo i sami možete predstaviti pjesmu kojom ćemo mi vas predstaviti. Dakle, evo, riječ je... Kaže naš prvi single koji je izašao 21. za Croatia Records i nosi ime kao naš band Bow Westrus Plectrum. Odlično. Hvala vam lijepa. Hvala vama.